Sada ćemo pokazati kako se pravi centralno simetrična slika neke figure ako je centar simetrije u oblasti te figure. Pokazat ćemo to na najlakšoj figuri, odnosno na trouglu. Pa ćemo najpre nacrtati jedan proizvoljan trougao. 1, 2, 3. 3 nadovezane duži, dakle to je trougao, da mi bude lakše, nacrtat ću temena odmah, teme A, teme B i teme C. I rekao sam da ću staviti centar simetrije negde u oblast tog trougla. Znači tačka O pripada oblasti tog trougla. Pa ću ovako staviti tu negde, evo ga, pokušavam da stavim flekaču, evo ga. Tu je, to je tačka koja će biti centar simetrije i daćemo joj ime, kako smo rekli? O. Recimo, tačka O je centar simetrije. Postupak je isti. Znači, povučemo iz A prema O liniju. Neću uzimati lenjir, ja imam gotove duži. Vi morate lenjirom iz tačke A, iz tačke A, kroz tačku O povučete na drugu stranu dovoljno dugačko. Znači iz AO na drugu stranu lenjirom. Zatim šestarom merimo rastojanje od tačke O do tačke A i to isto rastojanje nanosimo na drugu stranu poluprave u odnosu na O. Povučemo i dobili smo sliku tačke A koja je A1. Dobro. Da li ste svi dobili A1? Da. Dobro. Idemo dalje. Sada ćemo to isto ponoviti sa tačkom B. Spajamo BO, iz tačke B kroz tačku O povlačimo polupravu, a zatim šestarom merimo rastojanje od O do B i na drugu stranu stavljamo B1. Znači ovako, B1 će biti tu negde. E sad, u zavisnosti od toga kako ste vi nacrtali trougao, ta tačka B može da bude unutra, ili A može biti unutra. Ne mora biti ovako kao kod mene jedna i druga van oblasti trougla. To nije bitno, bitno je da rastojanje OB i OB1, a to ću ovde staviti, OB1, znači ovde je B1, tačka. Jeste dobili svi B1? Da. I sada C, znači od C do, ali nemojte od O C, nego neki mi pogreše pa na ovu stranu. Uvek mora od O do C, odnosno od C do O ovako, pa na drugu stranu prebaci. Dobro, opet šestarom merimo rastojanje između tačaka O i C, pa to rastojanje prenosimo na drugu stranu u odnosu na tačku O. Tamo je slika tačke C, OC i OC1 će biti isto, napisat ću da je novo ime ove tačke koju sam dobio, slika C1. I sada treba opet povezati, da ne bi pogrešno povezali tačke, uzmite redom, znači od A1 do B1, lenjirom. Od B1 do C1, lenjirom. I od C1 do A1. Kao što vidite, jedan preko drugog prelazi i malo je gužva sa linijama, ali dobili smo isti takav, samo preokrenut i opet je centralno simetričan, ima iste mere i to je to. I kažemo, 5. B. Like and subscribe!